sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila jutros oko 4 sata na bulevaru Cara Konstantina u Nišu, povređeni su 40-godišnja žena i 34-godišnji muškarac. Nesreća se dogodila na kružnom toku kod kompleksa bivše elektronske industrije. Do udesa je došlo kada je vozilo Volkswagen koje se kretalo iz pravca Niša ka Niškoj banji udarilo u ivičnjak kružnog toka, nakon čega je letelo 30 metara. Zabilo se u parkirani kamion, a zatim se prevrnulo na bok. Povređene ljude iz olupine izvlačili su vatrogasci, nakon čega su ih preuzele dve ekipe hitne pomoći i prevezli ih do kliničkog centra, objavile su Novosti. Udarac je bio strašan, evo pogledajte, na sve strane su delovi automobila. Kako nisu izginuli, pravo je čudo. Imali su sreću što su bili u jakom vozilu, rekao je jedan Nišlija.